Does the market excite me when it goes up or down? Yes. We start with another record day for the markets. The S&P, Nasdaq and Dow all closing at new all-time highs. Akcije, fondovi, obveznice, berza. Šta ti pojmovi zapravo znače i šta oni predstavljaju? Saznaćete u današnjem klipu. Idemo. Pozdrav svima, ja sam Uroš, dobrodošli na kanal Finansijski putokaz. Danas ćemo govoriti o berzi i nekim osnovnim pojmovima na berzi. Sigurno ste svi gledali film Wolf sa Wall Streeta, čuli o ogromnim profitima na berzi, da se tu prodaju nekakve akcije, da se tu stvara ogroman novac, čuli ste za Wall Street. Međutim, da bi sve to razumjeli, moramo početi od početka. Početkom 17. veka, kompanija Dutch East Indian angažovala je 100 brodova da trguju zlatom, porcelanom, začinima i materijalima širom sveta. Vođenje ovako velike operacije nije bilo jeftino, pa su vlasnici kompanije Dutch East Indian odlučili da potraže novac od ljudi koji bi podržali ovakav poduhvat u zamenu za deo profita. Taj novac je dozvolio da njihova putovanja budu duža, da se proširi tržište i da stvore veći profit. Samim tim što su stvorili veći profit, ljudi koji su uložili u ovakvu akciju obogatili su se od tog profita, to jest od dela profita koji su dobili kampanjama koje je vodila kompanija Dutch East Indian. Oni su na taj način nesvesno postali prvi investitori na berzi. Današnja berza, kako mi znamo, je uređeno tržište za trgovinu hartija od vrednosti. Postoji finansijska berza, robna berza, kombinovana odnosno mešovita berza i forex. Finansijska berza predstavlja berzu na kojoj se trguje nekim finansijskim instrumentima kao što su akcije i obveznice. Njome ćemo se najviše baviti i najviše ćemo pričati o ovoj berzi. Robna berza je berza na kojoj se trguje zlatom, raznim robama, dakle zlatom, naftom, žitom, srebrom itd. A kombinovana berza predstavlja berzu koja kombinuje dve berze, dakle finansijsku berzu i robnu berzu. Pored toga pomenuo sam i Forex, to je berza za trgovinu valutnim parovima, dakle dolar, euro, jen itd. Mi ćemo se najviše baviti, kao što sam rekao, finansijskom berzom i tu ćemo pomenuti određen broj berzi. Berza, kako navodi definicija, je tržište hartije od vrednosti, to jest mesto na kojem se po strogo utvrđenim pravilima trguje hartijama od vrednosti, odnosno akcijama, obveznicama, opcijama, novcem i stranim sredstvima plaćanja, a to su trenutno kriptovalute kao što je Bitcoin, Ethereum itd. Prva značajna berza, kao što smo pominjali, napravljena je 1611. godine po nekim podacima u Amsterdamu, a danas imamo razne berze kao što su Njujorška berza, Londonska berza, berza u Hong Kongu, Euronext, Deutsche Börse, Mumbajska berza i postoji i Beogradska berza. Kako se danas jedna kompanija može naći na berzi? Potrebno je da ispuni određene uslove koje postavlja ta berza. Recimo da Njujorška berza postavlja uslov da je neka kompanija ostvarila profit od 10 miliona američkih dolara u prethodne 3 godine. I kada se nađe na berzi, ona prodaje deo svog biznisa, recimo 20% svog biznisa, koji deli na milion delova. Svaki taj deo naziva se akcija ili deonica. Akcije ili deonice su u stvari udeo u celokupnom biznisu i celokupnom profitu. I mi, ljudi, investitori, možemo kupovati akcije te kompanije ako smatramo da je ona profitabilna i da ima svetlu budućnost. Kada kupimo akcije određene kompanije, a te akcije mogu biti prioritetne akcije kojima se najčešće trguje i akcije sa pravom glasa koje su ređe i daju mogućnost da se na odborima kompanije glasa za određenu politiku firme i za neke planove za budućnost neke firme. Mi govorimo o prioritetnim akcijama i kao što znate postoje mnoge
prioritetne akcije, odnosno akcije mnogih kompanija kao što su Apple, Tesla, Microsoft, Coca-Cola, McDonald's. I kada mi kupimo određenu akciju te firme, mi smo zapravo kupili određen deo biznisa te firme, odnosno cjelokupnog biznisa te firme. I kada ta firma profitira, profitiramo i mi zajedno sa njom. A kako firma zapravo profitira od kupovine, odnosno od prodaje njenih akcija, odnosno od prodaje dela cjelokupnog biznisa? Jako, jako je interesantan način i jako je prosto. Dakle, ona proda 20% za recimo 20 miliona dolara i kompanija jako brzo dobije tih 20 miliona dolara od tih investitora. Taj novac može da uloži u dalji razvoj ili može da proširi svoj biznis na druge gradove, druge države, druge kontinente i samim tim profitira, a kada ona profitira, profitiraju i ljudi, odnosno investitori. Još jedan financijski instrument koji ću pomenuti su obveznice. Obveznice su, dakle, hartije od vrednosti koje može kupiti također investitor od nekih kompanija ili čak od države. Kupovinom obveznica mi zapravo dajemo pozajmicu toj državi ili kompaniji za njene troškove, a za uzvrat dobijemo određenu kamatu koja je po dogovoru sa tom obveznicom, sa tom kompanijom, po dogovoru nama isplaćuje ta kompanija ili država. Sada se pitate zbog čega bi rizikovali investiranjem na berzi, a ne bi samo recimo stavili novac na štednju i dobili 1-2% godišnje na količinu novca koju ste uložili, odnosno oročili na štednju u banci. Prosto. Količine profita, odnosno veličina profita koju možete ostvariti na berzi su neverovatne. Dakle, godišnje indeks S&P 500, koji je neki pokazatelj zapravo uspješnosti berze, američke berze, odnosno njujorške berze, godišnje pravi profit od oko 7-8%. To je dakle itekako više od 2-3% koje možete ostvariti štednju u banci. A da ne pričam o recimo kompaniji Tesla, koja je ostvarila ogroman profit, 600-700% na godišnjem nivou. Također postoje tu i mnoge druge kompanije koje su jako stabilne, kao što su Coca-Cola, Apple, koje konstantno profitiraju, a samim tim profitiraju i ljudi koji su uložili u te kompanije. U bliskoj prošlosti ste morali biti fizički prisutni na berzi kako bi kupovali i prodavali akcije. Odnosno, čovjek koji je specifično učen i školovan za to, broker, je morao da kupuje te akcije za vas. Danas mogućnosti su mnogo veće i svako od nas može da investira na berzi putem interneta. Pored lica kao što je broker ili kupovinom na internetu, odnosno online brokerima, postoji mogućnost i da se kupuju delovi investicionih fondova koji investiraju već u određene kompanije. Međutim, vi ne možete birati u koje kompanije želite da ulažete, već kupujete investicione jedinice tog investicionog fonda, a taj investicioni fond vodi određeni portfolio menadžer koji kupuje akcije i obveznice za određeni fond. Ukoliko znate da trgujete na berzi, razumete berzu, razumete analitiku, dobri ste u tehničkoj analizi, fundamentalnoj analizi, pratite dešavanja, vi možete i sami da investirate na berzi i da birate svoje kompanije i ostvarujete veliki profit. Danas su mogućnosti za investiranje ogromne i u narednim klipovima pričat ćemo upravo o kompanijama koje su jako profitabilne, koje su jako sigurne, jako stabilne, ali i onim spekulativnim kompanijama koje mogu doneti ogroman profit, ali mogu i tako reći propasti i samim tim da propadne i vaše investicije. Tako da morate dobro naučiti šta je investiranje, šta je berza, kako to sve funkcioniše i morate dosta raditi na analitičkom delu i istraživanju koje se tiču tih
koje se tiču te kompanije ili tih kompanija u koje želite da ulažete. Za kraj, hvala što ste ostali do kraja ovog klipa. Jako bi mi značilo kada bi udarili like, kada bi se subscribeovali na moj kanal, udarili zvonce i podržali tako moj rad na YouTube. Hvala još jednom i vidimo se. Ćao!